Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo su vesti televizije Jasenica za petak 16. oktobar. Ja sam Maja Jokić. Organizacija za hranu i poljoprivredu obeležava svake godine Svetski dan hrane na dan svog osnivanja 16. oktobra. Ovogodišnji slogan je socijalna zaštita i poljoprivreda, prekidanje ciklusa ruralnog siromaštva. U fokusu međunarodnog obeležavanja je uloga socijalne zaštite u iskorenjivanju gladi i siromaštva. U Srbiji se Svetski dan hrane obeležava od 2001. godine, a tokom oktobra se sprovodi kampanja Mesec pravilne ishrane, u okviru koje se u saradnji sa predškolskim ustanovama, školama, lokalnom zajednicom, stručnim udruženjima organizuju predavanja, tribine i izložbe na temu pravilna ishrana. Opštinska organizacija penzionera Palanke obeležila je svoj 68. rođendan. Prigodnim programom i uz brojne goste evocirane su uspomene na maj 1947. godine, kada je organizacija osnovana. Uručena su priznanja, rezimiran učinak u proteklom periodu i govoreno o obavezama u narednoj godini. Održana je sednica Skupštine opštinske organizacije penzionera, na kojoj je između ostalog doneta odluka da se od naredne godine dan organizacije obeležava 15. maja umesto 10. oktobra. Dodeljene su zahvalnice zaslužnim pojedincima, članovima i saradnicima, a u sali gradskog pozorišta priređena je svečana akademija uz bogat kulturno-umetnički program. Večeras u 18 časova u prostorijama Narodnog muzeja biće otvorena izložba Poetika i sudbina 20. veka iz umetničke zbirke Galerije Doma vojske Srbije. Tom prilikom biće izloženo 43 slike koje ilustruju tokove razvoja jugoslovenskog likovnog stvaralaštva u periodu od Drugog svetskog rata pa do raspada Avnojevske Jugoslavije, među kojima su ostvarenja velikih srpskih i jugoslovenskih slikara poput Save Šumanovića, Petra Lubarde, Milana Konjovića i drugih. U organizaciji Kulturnog centra u gradskom bioskopu u Palanci za dane vikenda biće prikazana najnovija filmska dostignuća. U subotu 17. oktobra od 12, 16 i 18 časova zakazane su projekcije animiranog filma Hotel Transilvanija 2 u 3D tehnologiji, a od 20 časova gledaoci će imati priliku da pogledaju film Marsovac spasilačka misija, također u 3D tehnologiji. U nedelju su na repertoaru od 12 časova Hotel Transilvanija 2, od 16 časova film Pan putovanje u zemlju Nedođiju u 3D tehnologiji, od 18 časova još jednom Hotel Transilvanija 2 i u 20 časova Marsovac spasilačka misija. Sada prelazimo na vesti iz sporta. U 10. kolu Zonske lige grupa Dunav, fudbaleri Jasenice 1911 iz Palanke gostovaće u Donjoj Rači, gde će se u nedelju sastati sa ekipom Omladinca. Fudbaleri Morave iz Velike Plane će se u subotu u Požarevcu sastati sa ekipom Radničkog 1926. Obe utakmice počinju u 14:30 časova. I ovaj pregled najvažnijih vesti završavamo informacijama o vremenu. Za dane vikenda promenljivo vreme. U subotu se očekuje kiša, a u nedelju razvedravanje i prestanak padavina. Poštovani gledaoci, bile su ovo najvažnije vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatan ostatak dana. Doviđenja.